Slede vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Staroj Pazovi uhapsili su na J 22 godine starog iz Stare Pazove zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo teška krađa na naročito drzak način. On je, kako se sumnje, iznenada prišao biciklistkinji dok se kretala ulicom iz korpe bicikla, uzeo novčanik i pobegao, ali je ubrzo pronađen. Po nalogu nadležnog tužioca, osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 časova, nakon čega je uz krivičnu prijavu sproveden tužilaštvu. Nakon saslušanja nadležnom tužilaštvu, njemu je sudskim rješenjem određen pritvor do 30 dana. A pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Inđiji podneće krivičnu prijavu protiv 20-godišnjeg mladića iz Inđije zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo zloupotreba i falsifikovanje platnih kartica. Sumnje se da je on u aprilu ove godine iz kuće svoje rođake u Republici Hrvatskoj ukrao platnu karticu sa PIN kodom, pomoću koje je više puta podigao novac u Inđiju u ukupnom iznosu od oko 9600 evra. Takođe se sumnja da je karticu zloupotrebljavao i u Hrvatskoj. Policija je kod osumnjičenog pronašla navedenu platnu karticu, a pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Rumi su prilikom kontrole neprijavljenog ugostiteljskog objekta na području Pećinaca otkrili nelegalnu sportsku kladionicu bez potrebnog rešenja Ministarstva finansija, odnosno Uprave za igru na sreću. Policija je privremeno oduzela 6 poker aparata i računarsku konfiguraciju sa listama za sportsko klađenje. Protiv 44-godišnjeg vlasnika ugostiteljskog objekta iz Surčina biće podneta krivična prijava nadležnom tužilaštvu zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo neovlašćeno organizovanje igara na sreću. Sjedinjene Američke Države žele da ohrabre i Beograd i Prištinu da dođu do kompromisa za pitanje Kosova i Metohije, izjavio je danas ambasador SAD-a Kyle Scott i naveo da Sjedinjene Države ovu godinu vide kao ključnu za rešavanje tog pitanja, posebno ako hoćemo da vidimo napredak Srbije u evropskoj integraciji. A lideri Evropske unije su posle skoro 10 sati haotičnih pregovora na samitu u Briselu pred zoru postigli dogovor o migraciji, osetljivom pitanju koje je ugrožavalo Evropsku uniju i zonu slobodnog kretanja u njoj, ali i vladu nemačke kancelarke Angele Merkel, prenosi Reuters. Stara školska zgrada koja se nalazi u strogom centru Nove Pazove ugrožavala je bezbednost prolaznika. Trenutno se izvode radovi na uklanjanju ovog objekta, a interesovanje javnosti odnosi se pre svega na pitanje šta bi moglo da se gradi u tom prostoru. Uklanjanje školske zgrade stare više od 100 godina koja se nalazila u Njegoševoj ulici na broju 5 u Novoj Pazovi, a u kojoj su stanovali učitelji, ulilo je nadu sugrađana da će na ovom prostoru biti izgrađena administrativna zgrada buduće gradske opštine Nova Pazova. Radovi na uklanjanju ovog objekta trajali su oko 10 dana, a izvelo ih je Staropazovačko javno komunalno preduzeće Čistoća. Prema odluci usvojenoj 9. marta na sednici Skupštine opštine Stara Pazova, koja se odnosila na izmene i dopune plana detaljne regulacije centralnih blokova među kojima je bio i ovaj objekat, jasno se definiše šta na ovom prostoru može da se gradi. U okviru letnje kampanje sutra će u Staroj Pazovi biti organizovana akcija dobrovoljnog davanja krvi. Transfuzio mobil Instituta za transfuziju krvi Srbije će se u periodu od 8 do 14 časova nalaziti ispred zgrade Skupštine opštine. Pozivaju se dobrovoljni davaoci, kako dosadašnji, tako i oni koji bi želeli da se akcije odazovu, jer je za letnji period uobičajeno smanjenje zaliha ove dragocene tečnosti. Akcija se održava pod sloganom "Život je previše kratak da bismo ga trošili na nevažne stvari. Učini nešto zaista važno, daj krv i spasi nečiji život." Po 16. put u Staroj Pazovi sutra će biti održan Međunarodni festival dečijeg folklora Vidovdanski susret. I na ovoj manifestaciji, koja je jedna od 11 od opšteg interesa za Staropazovačku opštinu, učestvovaće 12 gostujućih ansambala, među kojima dva iz inostranstva, tačnije iz Makedonije i Poljske, i domaćini grupe Kuda Branko Radičević iz Stare Pazove. U 18 časova je najavljen defile svih učesnika, krenući iz parka kroz gradski trg do pozorišne sale, gde će u 19 časova početi koncert. Ulaz je slobodan. Ženska ekipa Srbije u basketu 3x3 osvojila je srebrnu medalju na svetskom prvenstvu za srednjoškolce u Beogradu. Reprezentacija Srbije u sastavu Sara Opačić, Danijela Kovačević, Marija Ivanić i Slavica Simonović, na čelu sa trenerom Marijom Manićem, završila je kao druga. Zlato je pripalo Engleskoj, a bronza kineskom Tajpehu. Medalju srpskom timu uručio je Željko Tanasković, predsednik Saveza za školski sport Srbije, koji je uz pomoć Ministarstva omladine i sporta organizovao takmičenje. Svetsko školsko prvenstvo u Beogradu završeno je uz učešće 29 zemalja.
Već na startu ovogodišnjeg Wimbledona srpski teniser Dušan Lajović sastaće se sa braniocem trofeja Rodžerom Federerom. Biće to njihov drugi međusobni duel, a u prethodnom je Švajcarac slavio 3-0. Bilo je to takođe u Londonu prošle godine, ali u drugom kolu. Duel Lajović-Federer otvorit će otvoreno prvenstvo Engleske u tenisu u ponedeljak u 14 časova. Finale Wimbledona je u nedelju 15. jula. Turnir se igra za nagradni fond od 34 miliona funti. Sutra pretežno oblačno sa kišom i pljuskovima. Posle podne se očekuje prestanak padavina. Ostanite i dalje uz program Radio Televizije Stara Pazova. Bile su to vesti.